Posle višegodišnjeg angažovanja stručnog tima javnog preduzeća Urbanizam na izradi novog generalnog urbanističkog plana Kragujevca spreman je za javnu raspravu. Strateški projekti koji su ugledali svetlost dana u okviru generalnog urbanističkog plana Kragujevac 2025 su studije demografskog razvoja grada, stanovanja, saobraćajne infrastrukture, privrednog razvoja, komunalnih delatnosti, zona i objekata, energetskog snabdevanja kao i elaborat zaštite životne sredine. U novom generalnom urbanističkom planu Kragujevca lociran je i definisan tačan položaj severne obilaznice za Kragujevac koji je važan za regionalno povezivanje grada sa postojećom industrijskom zonom u Sobovici. Mi smo uspeli da u dokumenta koje sadrži grupu u skladu sa zakonom o planiranju izgradnje i pravilnikom o izradi takvih dokumenta ugradimo sve analize koje smo radili za severnu obilaznicu i za veliki državni projekat, to je pristupna pruga za Mind Real Estate, privatnu industrijsku zonu na severno od Kragujevca na potezu Sobovica Lužnice i da zajedno sa predsedništvom i upravom za infrastrukturu AD Železnice učestvujemo u pripremi tenderske dokumentacije koja treba da donese rezultat po modelu Project and Build za izgradnju te pruge. Naš zadatak je bio da svu dokumentaciju koju imamo, a to je nacrt plana detaljne regulacije železničke pruge, stavimo na raspolaganje. U planu je da se do početka avgusta uradi 25 analiza potencijalnih pristupnih gradskih saobraćajnica iz različitih delova grada, koji će Kragujevčani moći da koriste za severnu obilaznicu. Ta analiza pristupa severnoj saobraćajnici ima za sada 23 pozicije koje definišu neophodne projekte ulica, tipove ulica, dužinu ulica, njihovu cenu, da se grad Kragujevac može pratiti izgradnju severne saobraćajne obilaznice, a samim tim i građanima i privredi omogućiti ulazak na tu severnu saobraćajnicu i korišćenje same severne saobraćajnice radi lakše pristupa. Koristim priliku da pomenem da je to i ugovorna obaveza Republike Srbije za kompaniju Fiat još iz neke daleke 2008. godine, gde se Republika Srbija obavezala da za Fiat izgradi pristupnu saobraćajnicu. Ona je trebala da bude južna, ali eto, s protokom vremena je severna saobraćajnica se ispostavila kao lakša za realizaciju, jer južna podrazumeva izgradnju tunela i velikog vijadukta na stubovima iznad samog kompleksa zastava komplementaši. Predlog srednjoročnih mera do 2025. godine podrazumeva i završetak izgradnje Petrovačke magistrale do puta za Topolu i izgradnju severne obilaznice do raskrsnice Petrovačke magistrale i puta za Topolu do puta za Kraljevo. Generalni urbanistički plan Kragujevac 2025. pozicioniraće grad kao regionalni centar, a izgradnjom saobraćajnica nova industrijska zona biće povezana sa autoputem. Za potrebe izrade generalnog urbanističkog plana, pored 10 sektorskih studija, izrađena je i studija geologije, koja će u velikoj meri olakšati sprovođenje GUP-a i realizaciju u zonama koje su u nekom trenutku označene kao nestabilne.